Dobrodošli u tvornicu kozmetike Madihah. Sve naše sirovine prošle su međunarodna ispitivanja. Proizveli smo mat, svjetlucavo i sjajno sjenilo. Visoko kvalitetni sastojci svilenkastog sjaja i mat boje. Visoko pigmentirano i živahno. Lako se nanosi i lako pristaje vašem izgledu. Može trajati cijeli dan. Dobrodošli da uzmete uzorak kod nas. Prihvaćamo i vaše prilagođene boje i kartonsko pakiranje. Ne ustručavajte se kontaktirati nas ako želite stvoriti vlastiti brand kozmetike.